Kada je Bijeljina u pitanju, putem programa UNDP-a do sada je realizovano 6 projekata u semberskim mjesnim zajednicama. Ovi projekti realizovani su u saradnji sa gradskom administracijom, a osnovni cilj je integrisanje mjesnih zajednica i obezbeđenje boljeg uslova rada u ovim sredinama. I mi hoćemo na ovaj način da osposobimo da rukovodstva mjesnih zajednica imaju veću mogućnost uticanja na život građana u svim tim mjesnim zajednicama. Naš zakon je rekao da u posljednjih nekoliko godina da su savjeti ti koji funkcionišu, savjeti su ti koji vode potrebe lokalnih zajednica, ili moramo obezbediti ljudi savjeta, znaju šta rade, moraju imati bolju koordinaciju sa lokalnim zajednicama. Projekat jačanja mjesnih zajednica u Bosni i Hercegovini je program koji finansira vlada Švajcarske i Švedske, a za njega je do sada izdvojeno 14,5 miliona maraka koja je realizovano na području Bosne i Hercegovine. Cilj mu je da se radi na jačanju kapaciteta na nivou mjesne zajednice kao nivoa vlasti koji je najbliži ljudima na terenu i koji bi trebalo da je najodgovorniji za ispunjavanje tih konkretnih životnih problema, rješavanje životnih problema ljudi u mjesnim zajednicama. Ovo je proces koji danas vodimo, uključuje predstavnike mjesnih zajednica sa teritorije opštine Bijeljina, koji su uključeni u naš projekat, koji su već prošli odgovarajuće obuke. I kroz ovo je jedna od aktivnosti kroz koju će se pokušati definisati nekakav model mjesne zajednice koji bi bio najkorisniji i najefikasniji u ovim sadašnjim društvenim okolnostima. U Bosni i Hercegovini postoje 3 modela organizovanja mjesnih zajednica. Jedan je u federaciji koji je zadržao model iz jugoslovenskog sistema. U Republici Srpskoj je to mnogo drugačije organizovano, dok je u Brškom dodijeljen jedan novi sistem rada. Cilj ovakvih seminara je pronaći najidealniji sistem organizovanja i funkcionisanja mjesnih zajednica.